Vojna vježba sa bojevim gađanjem sa dejstvo 2020 bit će održana u subotu na privremenom poligonu Pešter. Planirano je angažovanje 2800 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, oko 150 borbenih i neborbenih vozila i borbenih sistema i više od 40 vazduhoplova. U danima koji su iza nas organizovali smo život i rad na logorskoj prostoriji i realizovali smo individualna i zajednička uvažbavanja sve u cilju postizanja što boljih rezultata na predstojećoj vežbi. Pripadnici i jednog i drugog vida Vojske Srbije, i vojnici, i oficiri, i podoficiri pokazali su izuzetno motivisano za realizaciju predstojećih aktivnosti, a kroz svoju motivaciju prikazali su i pokazali su i visoku stručnost i osposobljenost za realizaciju predstojećih zadataka i za rukovanje i upravljanje složenim borbenim sistemima. Održavanje vojnih vježbi uznemirilo je građane Novog Pazara. Brojna su negodovanja kako na društvenim mrežama, tako i u svakodnevnom diskursu. Evo kako to komentarišu građani Novog Pazara. Kako komentarišete održavanje ovih vojnih vežbi? Da li podržavate? Ne. Zbog čega? Pa treba prvo da se opštinska vlast obavesti, pa se obavesti sve, pa građanstvo, pa da ne bude kao ova probija izvučen zid sred grada. To je, mislim, nije ni dozvoljeno, ni po evropskim standardima, ne po ovim našim mjeste. Ovo su vojne vežbe, ali ipak narod se iritira. Mora malo više da se to, kako da kažem, u nekom dogovoru reši, da se, ne kažem da se reši, to je rešeno, nego da se pripremi narod, eto tome se radi. Može ovako ljudi po kućama, šta se dešava kod mene, ono mi sad pade kuća čoveče. Da se, probijanje zvučnog zida, mislim da nije ni dozvoljeno u naseljenim mjestima. Svi smo se uplašili. Jer, znao zbog čega, da što ne iz ovih vježbi izađe, a verovatno Pešter je pogodan za, što kaže, za sve vježbe. Tu se maham ove velike vježbe održavaju. Reakcije stigle i iz islamske zajednice. Potpredsjednik mešijata dr. Rešad Efendija Plojović istakao da nije ni vrijeme, ani mjesto za održavanje jedne ovakve vježbe. Dakle, poznato je da je u vrijeme Borisa Tadića 2009. godine održana jedna velika vojna vježba na Pešteri i baš u mjesecu oktobru, dakle početkom mjeseca oktobra. Ne znam šta je to palo na pamet još uvijek aktuelnom ministru odlazećem odbrane da baš u ovim zadnjim danima dođe sa tom svom vojskom i sa svim tim vojnim pokazateljima sile i moći na Pešter da tu silu pokaže. Ne znam kome je pokazuje. Da li je pokazuje nama ovdje u Sandžaku, mi smo dio dakle ove države i smatramo da nema potrebe da to čini. Da li je pokazuje okruženju, opet smatram da ni to potrebe nema da čini, jer dovoljno se sve javno čini i naoružavanje i razoružavanje, a isto tako se dovoljno zna da u ovom periodu se na ovom našem prostoru tim putem, dakle oružjem, silom, ne može uraditi ništa. Iz Ministarstva odbrane ranije su istakli da nema razloga da bilo ko bude uznemiren održavanjem vojnih vježbi.